18. mart se u Republici Turskoj obilježava kao dan šehida i dan pobjede na Çanakkale'ma. Institut Yunus Emre u Bosni i Hercegovini povodom ovog značajnog datuma organizuje različite aktivnosti, a jedna od njih jeste i prikazivanje historijskog filma Posljednje pismo, koji je snimljen pod pokroviteljstvom Ministarstva za kulturu i turizam Republike Turske. Dugi niz godina se raspravljalo o uzrocima i posljedicama Prvog svjetskog rata odigranog u prošlom stoljeću. Završetkom ovog rata značajno su promijenjene granice država i sudbine naroda. Prvi svjetski rat odigran je na različitim kontinentima i različitim frontovima, a milioni ljudi su na neki način bili pogođeni ovim ratom. Podsjećamo da je pomorska bitka na Çanakkale'ma počela 19. februara 1915. godine i završila pobjedom 18. marta 1915. godine. Kako su savezničke sile bile poražene u pomorskoj bitci, krenule su u kopnenu akciju na više mjesta u Çanakkale'ma. Na kraju kopnenih borbi, pobjeda na frontu Çanakkale dogodila se 9. januara 1916. godine. Prikazujući film Çanakkale, posljednje pismo širom Bosne i Hercegovine, organizatori se žele zahvaliti bosansko-hercegovačkim herojima i šehidima koji su se hrabro borili skupa sa Turcima u bitci na Çanakkale'ma te im ujedno posvetiti ovaj film. Film će biti prikazan u četvrtak 21. marta od 20 sati u Kulturnom centru Altında Visoko, a ulaz je besplatan. Suorganizator događaja je javna ustanova Centar za kulturu, sport i informisanje Visoko.